Dugogodišnji problemi oko nabavke citostatika kulminirali su ovih dana nedostatkom tih lijekova za onkološke pacijente na Univerzitetskom kliničkom centru Srpske u Banja Luci, tako tvrde pacijenti koji su kontaktirali našu televiziju. Pacijenti tvrde da na Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske ponovo nema potrebnih terapija za liječenje onkoloških pacijenata i da su teško oboljeli pacijenti prinuđeni da, ukoliko ne žele da propuste važne terapije, lijekove traže čak i van Bosne i Hercegovine. Pacijentkinja koja je govorila za BN objašnjava da je lijek koji je neophodan za hemoterapiju morala da nabavlja iz Hrvatske jer ga nema u BiH. Ne spori da će fond da refundira troškove, ali napominje kako je nabavljanje lijekova teško oboljelim pacijentima koji se bore za život samo dodatni pritisak. Prošle sedmice kad sam došla na hemoterapiju, inače onkološki sam bolesnik, rečeno mi je da terapiju ne mogu primiti ako se ne... Za nju ne snađem sama, riječ je o medikamentu doksorubicin koji nisu imali u svojoj kliničkoj apoteci tad. Iako lijek su mi preporučili da potražim u Hrvatskoj, tako su čuli od drugih pacijenata koji su uspjeli snaći. Poseban problem je, saznaje BN, u tome što pojedine lijekove za onkološke pacijente je potrebno transportovati pod posebnim režimom, a da se o tome ne vodi računa pa se dešava da lijekovi propadnu. Na UKC Republike Srpske tvrde da nema posebnih problema sa nedostatkom lijekova. Liječenje onkoloških bolesnika se sprovodi raspoloživim lijekovima u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske prema odlukama konzilijuma. Zahvaljujući mogućnostima primjene različitih terapijskih protokola na osnovu odluke struke, uključujući i primjenu paralele lijekova koji nedostaju, liječenje naših pacijenata ni na koji način nije ugroženo. Kada je riječ o pacijentima koji nisu u mogućnosti da prime paralelu lijeka, isti mogu da nabave u apotekama, a Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske će izvršiti refundaciju troškova. Loše planiranje nabavke lijekova i sumnjive nabavke ključni su problemi na UKC Republike Srpske, kaže član SDS-ovog tima za zdravstvo Slobodan Stanić. Loše planiranje u zdravstvenom sistemu Republike Srpske dovodi do toga da ostajemo bez citostatika. Drugi razlog je pokušaj namještanja određenih tendera, što je pokazao tender 13-14, gdje smo postigli da su citostatici bili jeftiniji 16 miliona maraka. Prema tome, neko je u ranijem periodu svake dvije godine tih 16 miliona maraka iznosio iz sistema. Kada je riječ o nabavci citostatika, kažu na kliničkom centru, Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske provodi zajedničku javnu nabavku lijekova za potrebe svih zdravstvenih ustanova u Republici Srpskoj, pa tako i za Univerzitetski klinički centar.